U Sekretarijatu za financije u prethodnoj godini započeta je realizacija projekta izmjene postojećeg softvera za porez na nepokretnosti novim savremenijim softverom. Pored unapređenja postojećih funkcionalnosti, novi program treba da obezbijedi uvezivanje sa Upravom za nekretnine i geoportalom, čime će se omogućiti poboljšanje evidencije u registru oporezivih nepokretnosti na teritoriji opštine Bar, a samim tim i proširivanje baze poreskih obveznika. Uporedo sa ovim aktivnostima, realizovan je projekat unapređenja programa za prirez porezu na dohodak fizičkih lica, a u saradnji sa turističkom organizacijom opštine Bar započeta je izrada programa za utvrđivanje i naplatu članskog doprinosa turističkoj organizaciji opštine Bar. Sve navedene aktivnosti imaju za cilj da se unaprijedi proces rada, da se skrate procedure, poboljša naplata lokalnih prihoda, a samim tim i poveća transparentnost u radu ovog organa.